Slušate drugi program Radio Beograda, emisija Okreni nulu u Londonu. Kako ste čuli, u toku je festival umetničke muzike, a u Češkoj 20. međunarodni muzički festival. Kako izgleda i ko sve gostuje, čućete od Lidije Stevanović, ali sudeći po izvođačima, bit će tu muzike za sve ukuse i za sve generacije. Veliko uzbuđenje u publici pobudio je svetski poznati meksički tenor Ramon Vargas, koji je u četvrtak koncertom otvorio jubilarni 20. međunarodni muzički festival Češki Krumlov. Pred skoro 2000 ljudi predstavio se popularnim italijanskim i francuskim operskim repertoarom, doživevši ovacije. Vargas u Češkoj peva ponovo nakon 6 godina od posljednjeg nastupa i ove godine nije jedini veliki tenor koji će obeležiti jubilarnu godinu festivala koji se održava u ovom malom gradiću u Južnoj Češkoj. Čuveni Španac, jedan iz fantastične trojke s Pavarotijem i Carrerasom, Placido Domingo, zatvorit će festival 20. avgusta. Specijalni gost Dominga bit će izuzetni lirski sopran, portorikanka Ana Maria Martinez, koja iza sebe ima bogatu koncertnu karijeru sa nastupima od Milanske La Scale do Njujorškog Metropolitana. U njihovoj pratnji sviraće orkestra Češkog radija pod dirigentskom upravom Eugena Kona. Treća festivalska operska zvezda biće Argentinac Jose Cura, koji će pevati u Leon Cavalijevoj operi Komedijaši, koprodukcionom projektu Krumlovskog festivala i Južnočaškog pozorišta, koja će se na jedinstvenoj sceni na otvorenom sa pokretljivim gledalištem izvoditi u toku 5 festivalskih večeri od 5. do 10. avgusta. I dok je u Češkom Krumlovu publiku oduševljavao Ramon Vargas, u Pragu je to bio čuveni italijanski kompozitor filmske muzike Ennio Morricone. U beznadežno ispunjenoj smetininoj dvorani Praškog obecnog duma po prvi put je u Češkoj dirigovao. Sa Češkim narodnim simfonijskim orkestrom izvoje svoje najslavnije filmske kompozicije. Koncertni vrhunac bila je muzika iz čuveni špageti vesterna Sergija Leonea. Italijanski kompozitor nastupio u okviru Praškog festivala Prag Proms, koji se zatvara 23. jula, a koji će ugostiti, recimo, dirigenta Ignjata Solženjicina, sina poznatog ruskog pisca. Osim koncerata klasike, Prag Proms u programu ima i jazz koncerte, a veliku pažnju budi i nastup američkog trumpetiste i dobitnika nekoliko gremija Terensa Blanchara na Žofinu. Češku premijeru na festivalu ima i jazz funk band Level 42, koji nastupa u Kongresnom centru obeležavajući 30 godina postojanja. 23. jula Prag Proms, koji zahvaljujući uspešnom spoju klasične i muzike sa modernim elementima u Češkoj ima svake godine sve više posetilaca, zatvorit će koncert gospel muzike. Pražani su također imali priliku ovog vikenda da uživaju u muzici i pevanju Macy Gray, jedne od najizrazitijih američkih pevačica i kant autorki. Od ovog četvrtka pa sve do kraja vikenda je međutim Ostrava igrala u sasvim drugom ritmu muzičkog festivala Chords of Ostrava. Prvu dekadu svog postojanja obeležio je gusto sastavljenim programom 50 inostranih i nešto manje domaćih bendova, pa se tako ovih dana mogla čuti muzika iz skoro svih krajeva sveta, od Australije, Novog Zelanda, Amerike, Japana, Malija ili Kolumbije. Odmah na otvaranju ponuđen je žestoki ritam Balkana, dvosatno takmičenje rumunskih i srpskih trubaca, fanfare Čokarlija i orkestra Bobana i Marka Markovića. Istog dana svirali su i recimo i bivši frontman Sex Pistolsa John Lydon, Irci Public Image ili pevačica Santigold. Među glavne zvezde spada je međutim Nick Cave, zatim Ian Tiersen, kompozitor muzike za filmove kao što su Amelia sa Montmartre ili Goodbye Lenin, zatim malijski pevač Salif Keita. Brendan Perry iz dueta That Can Dance, britanski band The Horrors ili trumpetista John Hassel. Naravno, u programu nisu nedostajali ni češki muzičari, a festival je osim muzike ponudio i pozorišne i bioskopske predstave, diskusije, workshopove, program za decu, kao i posebni prateći festival koji je oživeo ulice Ostrave. Zanimljiv je i deo programa koji je publici omogućio da se upozna i sa samim gradom, koji je inače industrijsko mesto sa veoma zagađenim vazduhom, naročito zimi, gde je publici recimo pružena mogućnost ne samo da poseti, već i nešto više čuje o industrijskim građevinama u centru grada. A na aerodromu Čarpov dvor kod južnočeškog gradića Tabor ovog vikenda pak je održan najveći srednjeevropski festival panka i srodnih muzičkih pravaca. Na 7 scena Matey Sounds predstavio kao bendove poput američke grupe Anti-Flag,
jamajske The Skylight ili Pennywise iz Kalifornije, tako i DJ-eve, bilo je moguće vidjeti razne performere ili učestvovati u workshopovima, zaigrati fudbal ili neki od sportova koji dižu adrenalin. Muzički festival Hradi CZ pak celo ovo leto putuje od zamka do zamka, pozivajući publiku ne samo da uživu u jedinstvenim interijerima i eksterijerima, već i muzici najinteresantnijih čeških bendova i muzičara. Za drugi program Radio Beograda, Lidija Stevanović.